U ovogodišnjem programu energetske sanacije u domaćinstvima učestvuju gradske opštine u Beogradu: Lazarevac, Savski Venac, Stari Grad, Mladenovac, Obrenovac, Rakovica, Surčin, Zvezdara, Barajevo, Novi Beograd, Zemun, Grocka i Vračar. Ugovor sa resornom ministarkom potpisao i predsednik gradske opštine Lazarevac Bojan Stević. Ministarka Dubravka Đedović-Handanović podsjetila je da je na prošlogodišnjem javnom pozivu subvencije u Beogradu dobilo oko 1300 domaćinstava i da se ove godine očekuje značajno veći broj učesnika. Ono što mi je drago je što se na ovogodišnjem pozivu javilo 13 opština u Beogradu od 17, znači velika većina, što imamo 4 opštine više nego prošle godine, znači da eto polako i opštine shvataju koliko je program važan i koliko zaista može direktno da pomogne građanima i svima onima koji žive u vašim opštinama i u našem gradu, da jednostavno zajedničkim snagama eto pomognemo našim ljudima. Prošle godine kroz poziv smo dodelili subvencije za oko 1300 domaćinstava u Beogradu, ove godine očekujemo da ih bude duplo više, zato što imamo duplo više sredstava obezbeđenih, pričamo nekih 253 miliona dinara ukupno za ovu godinu na ovom javnom pozivu, mislim da je to izuzetno značajno. Dodala je da će primaoci socijalne pomoći, dečijeg dodatka i drugih socijalnih davanja, odnosno energetski ugroženi kupci, prvi put u 44 lokalne samouprave moći da dobiju subvencije do 90% vrednosti ulaganja u energetsku sanaciju domaćinstva, kao i da će u Zemunu građani moći da dobiju ove subvencije. Možemo i da pomognemo našim najugroženim građanima, to je novina od ove godine, da, znači od ovog javnog poziva, da i najugroženiji finansijski građani ili primaoci socijalne pomoći ili dečijeg dodatka ili pomoći za nekog trećeg lica ili energetski ugroženi kupci u tom kontekstu mogu da se prijave i da dobiju čak do 90% subvencije, znači skoro praktično eto da se svi troškovi skoro pokriju. To je, ako pričamo o merama koje iziskuju recimo 250.000 dinara, to znači da to domaćinstvo treba da izdvoji oko 25.000, što je značajna pomoć države i naravno opština. Za sve ostale kategorije domaćinstva subvencije idu do 65%. I nastavit ćemo i kroz pozive i naredne godine i narednih godina da obuhvatimo što veći broj građana, još veći broj građana. Evo, kažem, ove godine samo u Beogradu imamo duplo više, možemo da računamo, pozivi će krenuti već od juna. Ja vas zaista molim da, i naravno tu smo da vam pomognemo, da budemo što, i da budete što efikasni, da te pozive brzo sprovedete. Građani su se već u određenim opštinama i navikli, u smislu da već znaju proces ili su se raspitali od komšija ili rodbine ili neko koji je već, koga poznaju, koji je već dobio subvenciju, ali da, eto kažem, svim zajedničkim snagama pozive sprovedemo brzo i da već za narednu grejnu sezonu možemo da imamo prve efekte. Đedović-Handanović je podsjetila da resorno ministarstvo sarađuje sa gradom Beogradom na nekoliko projekata u oblasti energetske efikasnosti. U gradskoj opštini Lazarevac biće potpisano 142 ugovora sa domaćinstvima. Za ovu namenu ministarstvo je opredelilo 15 miliona dinara, a opština Lazarevac iz svog budžeta izdvojiće još 10 miliona dinara.